koji izgradi džamiju na Dunjaluku, Allah će njemu na sudnjem danu. Vrijedne džematlije naselja Cage kod Srebrenika imaju dvije džamije, staru i novu. Stara manja džamija sagrađena je 1933. godine. Gradnja nove podkupolne džamije sa visokom bijelom munarom sa dvije šerefe započeta je 1998. godine. Džamija sa izuzetno lijepom arhitekturnom izvedbom svečano je otvorena 5. jula 2008. godine. O džematu koji ima oko 310 domaćinstava kao i o džamiji pomenutog džemata ispričao je trenutni imam u džematu Cage, Sabit Efendija Ibrahimović. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. O džematu Cage, evo nekoliko ćemo riječi reći, posebno o historijatu džemata. Džemat Cage je osnovan 1933. godine, kada je sagrađena stara džamija, koja je još u životu i nije srušena i čekamo, ako bude, na obnavljanje njeno. Mnogo imama se promijenilo tu. Nova džamija, njena gradnja je počela 1997. godine, a ona je svečano izgrađena i otvorena 2008. godine 5. jula. Što se tiče nove džamije, ona posjeduje dimenzije 18 metara sa 16 metara. Ona ima mektepsku učionicu koja ima 70 kvadrata, ima imamsku radnu sobu, ima veliki molitveni prostor i ima abdeshanu mokri čvor i evo posjeduje jedan dio koji smo okrenuli za peć na pelet, odnosno za grijanje, jednu malu prostoriju. Ima hodnik, ima ovdje veliki dio placa, odnosno harema koji okružuje jedna lijepa betonska ograda. Imamo ovdje jednu šupu koja koristi se za ostavu alata i pribora kojim radimo ovdje oko džamije, odnosno kosimo naš harem. Što se tiče imama, mnogi se imami promijenili u ovome džematu. Poljaković Hasan, koji je bio domicilni imam ovdje iz džemata, je dugo godina radio kao imam i penzionisan je i preselio je ovdje. Salkić Mirsad je bio 18 godina ovdje u ovome džematu i evo ja sam Ibrahimović Sabit već 3 godine u ovome džematu. Bio je prvi imam Zahirović Muhammed i poslije njega bio je imam Muharem Morankić koji je radio u staroj dole džamiji. Eto, to su neke najosnovnije stvari koje mi posjedujemo, odnosno informacije o ovoj džamiji. Evo, možete snimiti i ovu plakatu ovdje koja je postavljena, jer munaru je izgradio Sadiković Hazim sa svojom porodicom Sadikovića i ona je koštala otprilike oko 40.000 maraka i on je bio sa svojom hanumom predložen i on je otvorio džamiju kada je bilo otvorenje 2008. godine. Da Allah dželešanuhu pomogne naš džemat i vas da nagradi koji ste došli da snimite ovaj program.